Zemljotresečine 2,1 stepen po Richteru pogodio i zabeleženje noći su u Srbiji potvrđene u Republičkom seizmološkom zavodu. Nacionalna seizmološka mreža je u 3.53 registrova zemljotresa u regionu Beograda magnitude 2,1 po Richterovoj skali, a on su u pojedinim delovima grada mogao osetiti kako lako podrhtavanje, posebno u više spratnicama. Na društvenim mrežama se mogu pročitati komentari građana koji su osetili zemljotres. Probudio me zemljotres, zid se zatresao, ne znam da li je zemljotres. Čula se detonacija i talas koji je protutnio kroz zidove. Nijedan zemljotres, pa i najbliži, nije trajao ovako kratko, pisali su korisnici Twittera.